Sigurno da smo sretni da što smo došli na ovo Evropsko prvenstvo nakon 15 godina. Sigurno ne treba gledati unazad šta je bilo prije. Mislim da ova generacija je sposobna napraviti dobar rezultat. Dečki su izuzetno motivirani. Veliko je zajedništvo među njima. Dugo zajedno igraju. Ta generacija je prošla i Evropska i svjetska prvenstva u mlađim uzrastima. Prema tome očekujemo i ovdje da je jedan dobar rezultat. A nadam se da ćemo proći grupu i ostvariti neke od naših ciljeva. Izuzetno ima dobrih i talentiranih igrača koji svojim igrama i u klubovima reprezentaciji su pokazali veliki talent. Ne bih sad htio pojedinačno izdvajati nikoga, mislim da to nije ni dobro, a ono što mogu kazati za njih sigurno je da ovo prvenstvo je veliki motiv za sve. Prema tome očekujem i od njih da se ponašaju adekvatno onoj kvaliteti koju imaju, a onda sigurno kroz jedno zajedništvo može doći do rezultata koji mi priželjkujemo.